Samo da vas podsjetim da je prvi idol nacije bio 2008. godine, da je tada pobednik bio Vedad Ibišević i tada i sada fudbaler nemačkog Hoffenheima, selektor je bio Sergej Barbarec. 2009. godine nagrada idol nacije otišla u ruke Edina Džeke iz Wolfsburga, da igra i sada, dok je selektor bio Mehmet Baždarević. Ove godine red da bude selektor je došao na Muhameda Konjića, proslavljenog reprezentativca Bosne i Hercegovine, biše fudbalera Slobode Monaka i Coventrya, a ime pobednika ćemo saznati u nedelju uveče. Uz idol nacije imamo još 16 kategorija, o čemu će više govoriti Mirza Daudbegović. Ja bih se također ovom prilikom zahvalio i gospodinu Daudbegoviću i direktoru portala Emiru Karačiću što su mi ukazali tu čast da u nedelju budem od 20.30 i voditelj programa. Isto tako bi se zahvalio svima vama koji ste dali vaše glasove i na kraju krajeva vi ste i odlučili kakav će biti poredak u svim kategorijama. Samo ću vas podsjetiti na 10 odabranih sa Muhamedove strane koji su u nominaciji. To su Edin Džeko, VfL Wolfsburg, Emir Spahić, Montpellier, Zvezdan Misimović, Galatasara, Istanbul, Miralem Pjanić, Lyon, Ermin Zec, Gençlerbirliği, Ankara, Samir Bekrić, Incheon, Koreja, Senijat Ibričić, Hajduk Split, Saša Papac, Glasgow Rangers, Asmir Begović, Stoke City i Sead Saliković, TSG Hoffenheim. Meni je veliko zadovoljstvo da sam ovdje među vama u tako jednoj, kako da kažem, velikoj ulozi selektor, pa bilo na bilo kojem nivou, velika je stvar, ja sam stvarno počašćen, ali kad vidim ovoliko novinara i ovoliku ozbiljnost, onda je ta čast još veća. Stvarno je ovo pozitivno i prelijepo vidjeti ovoliko ljudi za ovakvu jednu manifestaciju i to je jednostavno potrebno jer fudbal, nogomet kod nas je itekako značajan i ovakva jedna nagrada je jako bitna da postane tradicionalna i da se to poprati na pravi način što ste vi uradili jer imamo velike igrače, imamo velike ekipe, ali nažalost možda nemamo rezultata. Ali ono što možemo popraviti jeste da se te neke stvari pamte i da dođe do tog nekog značajnog pomaka u tome da svi damo sve od sebe po ovoj utakmici, po ovim rezultatima gdje ćemo mi dolaziti u nedjelju i šta ćemo napraviti. Vrlo je važno da se okupljamo i da napravimo sve što možemo da taj sport i da tu, kako da kažem, tu ulogu ili tu titulu idola nacije na neki način dobije stvarno svoj pravi smisao. Meni je zadovoljstvo da pratim ove naše momke i sve ove koje sam izabrao. Bilo je jako teško jer s nekima ste onako itekako dobri. Pokušao sam da budem što objektivniji jer mi je bitno ko će i kako će biti. Čini mi se da sam uspio koliko toliko da budem objektivan i da dam ono što je ove godine najbolje bilo u Bosni i Hercegovini. I ja se samo nadam da će ovaj program i sama ova dodjela da bude na zadovoljstvo svih nas. Treba podcrtati da izbor idola nacije i izbor u ostalim kategorijama dodjeljuju najbolji novinari iz eminentnih redakcija printanih i elektronskih medija sa područja cijele Bosne i Hercegovine. I ovom prilikom se ispred portala sportsport.ba zahvalio ovu već treću godinu zajedničkim snagama biramo najbolje. Također bih istakao svoje kolege sa Sportsportba, Beganovića, Škorića, Kerića, Ljevu i Hebiba, koji su odradili rovovski dio posla da bi se ova manifestacija održala. I sem, dakle, glavne nagrade idol nacije, poznato vam je da biramo nagradu, biramo najbolje u ostalim kategorijama. Ja ću vam pročitati kategorije. Dakle, najbolji fudbaler Premier lige BiH, najbolji fudbalski trener Bosne i Hercegovine, najbolji strani fudbaler Premier lige, najbolji golman Premier lige, najorganizovaniji klub Premier lige, najbolji sudija BiH, najbolji mladi fudbaler U21, najbolji junior, najbolji kadet, najbolji igrač malog fudbala, najbolja fudbalerka, najbolji fudbalski radnik, otkriće godine, najbolji trener Premier lige, najbolji BH golman i najbolji mladi fudbaler Premier lige, dakle igrač do 21 godine. Naša je želja da osim najboljeg fudbalera BH idola nacije dodijelimo nagrade i u ovim drugim kategorijama. Dakle, želimo raditi na promociji fudbala u BH, želimo potaknuti mlade fudbalere, dakle kategorije U17, U19, U21. Proglašavajući najbolji u tim kategorijama. Ja vam se ispred portala, dakle Sportsportba, još jednom zahvaljujem i na dolasku u ovolikom broju na preskonferenciju i na podršci koju ste dali u ovom projektu i nadam se da će u budućnosti manifestacija idola nacije rasti i na
u korist svih nas, dakle i novinara, i fudbala, i same države Bosne i Hercegovine.